Gosti profesor dr. Šerbo Rastoder, akademik Crnogorske akademije nauka i umjetnosti, Dukljanske akademije nauka i umjetnosti i Bosanske akademije nauka i umjetnosti. Dobrodošli. Dobro reče. I magistar Nova Kažić, pravnik i istoričar, koautor trotomnog izdanja Moderna istorija Crne Gore 1988-2017. od prevrata do NATO pakta. Dobrodošli. Dobroveče, doktorant istorijskih nauka. I doktorant, naravno. I evo kako izgleda izdanje Moderna istorija Crne Gore. Dakle, ono što je unutra u ova tri toma je izuzetne vrijednosti i o tome, ja mislim, treba da vode računa i intelektualne elite, političke, naravno, i sve one koji treba da saopštavaju mladim ljudima posebno što se sve dešavalo, kojim putevima i kako je Crna Gora koračala da bi danas bila međunarodno priznata i nezavisna država. A mi prije razgovora idemo na kratku priču.